u Srbiji. Očekuje se zakon o inspekcijskom nadzoru. Procena je da će ga Skupština Srbije doneti već u prvoj nedelji aprila po redovnoj proceduri. Glavna novina je da će inspektori moći da kontrolišu i one koji su neregistrovani. Novi zakon će poslovanje učiniti predvidivim. Njegovi prvi efekti mogu se očekivati već za godinu dana, a potpuna primjena za dve godine, kažu u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. U okviru 12 ministarstava na republičkom nivou sada ima 39 inspekcija. Tu nisu uključene lokalne inspekcije i drugi organi koji se bave sličnim poslom. Do sada su u deblji kraj izvlačili uglavnom oni koji legalno posluju, a inspektori nisu imali mehanizam da kontrolišu one koji nisu registrovani. Prema predlogu zakona, sve inspekcije su ovlašćene dužne da vrše nadzor prema neregistrovanim subjektima. Kada ga zateknu, one su ovlašćene i dužne da mu odmah izreknu mere, da mu zaplene robu i da ga upute da se upiše u registar. Takođe, podnose prekršajnu prijavu za prekršaje koji su propisani ovim zakonom. Prema analizama iz 2014. inspektori su u proseku 12 sati godišnje kontrolisali anketirane firme, što je 1,5 radni dan, pa možda najbolji deo novog koncepta čine analiza rizika i bolja koordinacija inspekcija, slažu se stručnjaci. Ključna stvar je da će se postići to da na osnovu procene rizika one kompanije koje odgovorno posluju i koje ne krše propise ne budu više podvrgnute velikom broju inspekcijskih kontrola, na primjer preko 150 kontrola u toku jedne godine, a više će se kontrolisati one za koje se pokaže da krše propise. Novi zakon će smanjiti sivu ekonomiju i povećati naplatu poreza, smatra ministarka Kori Udovički. Inspektori će raditi koordinirano uz analizu rizika, što će privredi smanjiti troškove, a investitorima otvoriti put. Za investitore je važno da znaju šta mogu da očekuju, da je ovo jedna uređena država u koju kada oni stave i investiraju svoj dinar ili evro, da oni znaju koliko će da ih košta poslovanje. Danas je nepredvidivost inspekcije jedan od najvećih izvora neizvesnosti u poslovanju privrede i prema tome odvraća investicije. Procenjuje se da će novi koncept inspekcijskog nadzora u naredne tri godine državu koštati oko 4,5 miliona evra. Samo pet najfrekventnijih inspekcija privredu košta 2,5 miliona evra godišnje.